Novi selektor Bosne i Hercegovine Savo Milošević gostovao je u centralnom dnevniku kod Senada Hadžifejzovića na Face televiziji, gdje je između ostalo govorio o statusu bosansko-hercegovačkog reprezentativca Anela Ahmedhodžića. Pokušavamo da regulišemo situaciju sa Anelom. Na predstavljanju sam rekao da Bosna i Hercegovina kao i sve države iz okruženja ne može dozvoliti sebi da izgubi tako dobre igrače. Mogu samo reći da se ja borim da se riješi ta situacija. S njim sam bio u kontaktu zadnjih dana i potrudit ću se da se ta situacija riješi. Vjerujem da ću to uspjeti, kazao je Milošević. Podsjećanja radi, Anel Ahmedhodžić se nije pojavio na zadnjem reprezentativnom okupljanju zbog navodne povrede nakon koje je uslijedila i suspenzija, koja je poslije smjene selektora i ukinuta. Uskoro bi trebali saznati hoće li se Ahmedhodžić vratiti u reprezentaciju Bosne i Hercegovine ili ne.